Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zahvala pripada uzvišenom Allahu Dželešanuhu, gospodaru svih svjetova, donosim salavat i salam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alihi salama, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, naše bošnjačke šehide, kao i na sve one koji kelime i šehadet neumorno čuvaju u svome srcu. Musliman je svojim rođenjem Allahu predan, Allahu odan, rob, svojim odgojem, opredjeljenjem, kulturom i društvenim ponašanjem se potvrđuje kao praktični musliman. S druge strane, islam ima svoj konstruktivni moral koji se svakodnevno ugrađuje u svaku našu misao, svaku našu namjeru, svaku našu riječ, naše djelo, s ciljem da postane opredjeljenje, odnosno učenje cijeloga čovečanstva, jer osnovna intencija svih islamskih propisa je moralne dimenzije. Pedagogija, odnosno nauka o odgoju i obrazovanju, je nauka koja ima sigurno specijalno, odnosno posebno mjesto među naukama. Ona zahtijeva ogroman trud, ogroman talenat, ogroman napor. Ona je više od puke sistematizacije znanosti i literature kao zasebne discipline. Muslimanski pedagozi, savremeni muslimanski pedagozi se nalaze pred izazovom kako napraviti sistem, odgojno-obrazovni sistem koji će biti moderan, ali isto tako biti prožet osnovnim vrijednostima islama. Otežavajuća okolnost za muslimanske pedagoge ovog današnjeg vakta jeste što filozofija mogli bi slobodno reći moderno idolopoklonstvo ometa, da tako kažemo, realizaciju tog projekta. Znamo da filozofija negira Boga tako što negira njegova svojstva savršenstva, dok moderno idolopoklonstvo pokušava ta svojstva savršenstva pripisati čovjeku kao centru oko koga se sve okreće. Zbog toga smatram da savremeni tokovi pedagogije, savremeni tokovi odgoja i obrazovanja zahtijevaju radikalan zaokret koji će podrazumijevati povratku objavi, odnosno njenom pravilnom interpretiranju kroz praksu Božijeg poslanika Muhammeda alejhi salama. Zašto? Posljednji Božji poslanik Muhammed alejhi salam je osoba čiji je život najviše istraživan, kako od onih koji su voljeli Božijeg poslanika Muhammeda alejhi salama, tako i onih koji su u njemu vidjeli najljućeg neprijatelja. Ovi drugi su često postavljali pitanje kako je uspio čovjek koji je pod navodnicima nepismen od ljudi čija su stremljenja bila protjerivanje, zarobljavanje, oduzimanje imovine, generacija koja se odala dunjalučkom uživanju, generacija koja se međusobno ubijala, kako je moguće dakle da jedan nepismen čovjek od takve generacije napravi generaciju, odgoji generaciju ljudi koja će biti uzor u vjerovanju i djelovanju sve do sudnjega dana. Opisujući posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alejhi salama, uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: "Va innaka la'ala khuluqin azim." A ti si, o Božji poslaniče, najljepše ćudi, najljepšeg morala, najljepšeg ahlaka, najljepšeg edeba. A kako i ne bi bio Božji poslanik Muhammed alejhi salam takav kad je ulogu odgajatelja Božijeg poslanika Muhammeda alejhi salama na sebe preuzeo gospodar svih svjetova. Za svoj odgoj Božji poslanik Muhammed alejhi salam kaže: "Adibni rabbi, mene je moj gospodar odgojio." Dakle, za najbolji odgoj potreban je najljepši odgajatelj. Mi znamo da kontinuitet Božijeg objavljivanja za posljedicu ima savršenstvo Kur'ana, Zimušana, kao posljednje Božije objave, ali isto tako kontinuitet moralnog usavršavanja poslanika od Adama alejhi salama pa do posljednjeg Božijeg poslanika Muhameda alejhi salama za posljedicu ima savršenog poslanika, savršenu osobu, odnosno ima Muhameda alejhi salama. Ako analiziramo ajete iz sure Al-Anbiya koji govore o poslanicima i njihovim moralnim karakteristikama, onda ćemo vidjeti da ih Allah dželešanuhu opisuje nekom od pozitivnih moralnih karakteristika. Tako recimo Kur'an opisuje Nuha alejhi salama kao osobu koja je zahvalna gospodaru svih svjetova. Za Ismaila alejhi salama kaže da je ispunjavao obećanja. Za Isa alejhi salama kaže da je bio blagoslovljen i da je bio poslušan majci. Za Ishaka i Jakuba kaže da su bili dobri i tako dalje i tako dalje.
Međutim, kad Kur'an opisuje, u toj istoj suri, kad Kur'an opisuje posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selama, on ga ne opisuje nekom jednom moralnom karakteristikom, nego za njega kaže generalno, dakle, da je uputa cijelom čovječanstvu. Odnosno, da je poslanik koji u sebi obuhvata sve one karakteristike koji su imali raniji Božji poslanici. Tako Božji poslanik Muhammed alejhi selam u sebi sublimira zahvalnost Nuhovu alejhi selamu, predanost Ismailovu alejhi selamu, iskrenost i pravičnost Ismailovu, čestitost Davudovu i tako dalje. Nadalje, osnovna zadaća posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selama je bila da upotpuni moral, da upotpuni lijepo ponašanje, edep kod ljudi. To zaključujemo na osnovu hadisa u kome Božji poslanik Muhammed alejhi selam kaže: "Vojstuli utemime makarime lahlaqi", poslan sam da usavršim lijep moral, lijepu čud, ahlak, edep kod ljudi. I zaista, zbog toga možemo vidjeti Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selama kao uzora u pravednosti, ili možemo ga vidjeti kao savršenu osobu kad je u pitanju plemenitost, blagost i umjerenost. Odnosno, možemo ga vidjeti kao osobu koja je sjaj dunjalučkog života podredila ahiretu. Mnogobrojne su pedagoške metode koje je Božji poslanik Muhammed alejhi selam koristio prilikom odgojnog djelovanja prema ashabima. Nijedan trenutak u svom životu Božji poslanik Muhammed alejhi selam nije proveo da ne bi ukazao ashabima na ljepotu njihovog pozitivnog djelovanja ili da ne bi skrenuo pažnju na djela koja nisu dobra. Od svih metoda koje je Božji poslanik Muhammed alejhi selam koristio u svojoj pedagoškoj praksi, nekako mi se danas najpotrebnijom nameće metoda podsticaja na činjenje dobra, odnosno ukazivanje na negativne posljedice ružnih djela, jer ona motivira odgajanika da bude aktivan u procesu svog moralnog uzdizanja. Ova metoda podrazumijeva nekoliko dimenzija korištenja. Podsticaj može biti priznanje određenog postupka, može biti pohvala za učinjeno djelo, može biti nagrada za izvršen zadatak, ali isto tako može biti takmičenje riječju i praksom, riječju i djelom, da bi se postiglo određeno pozitivno ponašanje. Mi također znamo da šutnja Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selama ima normativan karakter. Međutim, šutnja Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selama koja je propraćena osmijehom je daleko funkcionalnija i daleko, daleko djelotvornija. Naime, Ebu Davud bilježi hadis da je Abdullah ibn Amr el-As rekao: "Jedne hladne noći na vojnom pohodu u oblasti sela Sil, probudio sam se džunup. Bojeći se da ne nastradam, nisam se smio okupati, zato sam uzeo tejemum i klanjao sabah namaz sa svojim saborcima." Nakon izvjesnog vremena ispričali su ashabi Božijem poslaniku Muhammedu alejhi selamu šta se desilo. On me pozvao i rekao: "O Amare, klanjao si sabah sa svojim saborcima, a bio si džunup." Nakon što sam mu obrazložio razloge zbog čega se nisam smio okupati, dodao sam: "Čuo sam Allahove riječi: ne ubijajte sami sebe, Allah je prema vama milosti." Božji poslanik Muhammed alejhi selam se nasmijao i ništa nije dodao. U svom odgojnom djelovanju Božijem poslaniku Muhammedu alejhi selamu je najbitnije bilo doprijeti do srca ashaba, do srca onih koje je htio podstići na pozitivnu praksu, odnosno na lijepo ponašanje. Zato je Božji poslanik Muhammed alejhi selam preporučio razne načine kako doprijeti do srca ljudi. Preporuka nazivanja selama je jedan od tih načina, jer znamo da selamom širimo ljubav, a ljubav je produkt srca. Ili, recimo, podsticaj Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selama da jedni drugima dijelimo poklone je jedan od načina kako prodrijeti u srca ljudi. Nekada je Božji poslanik Muhammed alejhi selam za učinjeno djelo garantovao određenu nagradu. Recimo, nije rijedak slučaj da je Božji poslanik Muhammed alejhi selam obećavao džennet za određeno djelo.
prenosi Hazreti Aisha, jedne prilike došla mi je jedna siromašna žena noseći dvije kćerkice u naručju. Dala sam im tri hurme. Ta žena je dvije hurme dala svojim kćerkama, a treću kada je prinijela ustima da pojede, kćerke su zatražile od nje tu hurmu. Ona je popolovila tu hurmu i dala svojim kćerkama. To mi se dopalo, kaže Hazreti Aisha radijallahu anha, te sam taj slučaj spomenula Božijem poslaniku Muhammedu alejhi salamu, a on je rekao, Allah dželešanuhu je tom hurmom uveo u džennet, a oslobodio džehennema. Takmičenje kao odgojna metoda je veoma korisna prilikom odgoja generalno ljudi, a posebno djece. Hazreti Aisha priča, jedne prilike trkala sam se sa Božijim poslanikom Muhammedom alejhi salamom, pa sam ga pobijedila. Nakon izvjesnog vremena kad sam se udebljala, ponovo smo se trkali, pa je Božji poslanik pobijedio i rekao je, ovo ti je revanš za prošlu trku. Ovo su samo neke pedagoške metode koje je koristio Božji poslanik Muhammed alejhi salam kako bi kod ashaba formirao pozitivan odnos prema svim segmentima života, odnosno kako bi od njih formirao, odgojio generaciju ljudi koja će biti, ako Bog da, koja će biti uzor u ponašanju generacijama do sudnjega dana. Eto, to je Božji poslanik Muhammed alejhi salam, koga mi volimo. Zato činim dovu gospodaru svih svjetova da u džennetu budemo sa onim koga najviše volimo.